preduzeća Nacionalni parkovi, Jelena Dragović. Dobar dan. Ja se zovem Jelena Dragović, dolazim ispred javnog preduzeća za nacionalne parkove. S obzirom da prvi put prisustvujem ovakvom događaju, oduševljena sam i ponosna sam što sam deo nečeg ovakvog. Ja sam godinu dana predsjednica našeg sindikata, s tim što mi u našem preduzeću imamo još jedan sindikat, što bi moglo da napravim paralelu sa komentarom predsjednika ispred sindikata odbrane, da postoji i kod nas jedan žuti sindikat. Od samog starta i povodom mog imenovanja bilo je dosta problema, bilo je dosta špekulacija. Nazivali su da je naš sindikat, sindikat Demokratskog fronta, SDA, šta ja znam, da sam ja u jednom trenutku bila primorana da čak zatražim od svih partija maltene dokaz da nisam član nijedne partije u Crnoj Gori. Ja smatram da partija ne bi trebala da utiče uopšte u rad sindikalnih organizacija i da smo u jednom trenutku svi na tom nekom, na toj nekoj granici i lestvici gde, kako i zašto i kome da se pripadne. Ja sam za to da se borimo svi za prava radnika, za veće koeficijente, za bolje uslove rada u našim organizacijama, da se ne bi ponavljala. Mi imamo veoma niske plate na nivou, znači čak ispod proseka. U našoj organizaciji prosečna plata je 350 eura, što je dosta, mislim, dosta malo, s obzirom da smo javno preduzeće. Mi smo čak za sebe nekad govorili da smo zaboravljena firma, jer nismo ni privredno društvo, niti smo javno preduzeće, nego stojimo negde kao čardak ni na nebu, ni na zemlji. Naši nadzornici koji obavljaju veoma odgovoran posao, su skoro 12 sati na terenu pod uticajem različitih vremenskih uslova, maltene su degradirani u smislu opisa poslova, u smislu svojih obaveza, a na neki način i svojim, svojim platama. Ja se nadam da će zaključci sa ove konferencije i nama dati neke bolje rezultate, kao i do sad, da će nam sindikat upravi pravosuđa pružiti veliku podršku kao starta što su nam pružili. Zahvaljujem, prijatno. Hvala, gospođi Dragović, a pozivamo predsjednicu sindikalne organizacije.